Pored sredstava koja će biti obezbeđena za delatnost javnih preduzeća i ustanova i drugih stalnih korisnika budžetskih sredstava, u budžetu opštine Šid za 2016. godinu značajan deo sredstava planiran je i za investiciona ulaganja. Planira se projekat izgradnje, odnosno nastavak izgradnje vodovodne mreže u Sotu, s tim da smo tokom 2015. godine završili radove na bušenju bunara u tom naseljenom mestu. Planiran iznos je 46 miliona i 500 hiljada dinara po projektu. Zatim sanacija noseće konstrukcije čeličnih i drumskih mostova preko reka Studve i reke Bosut u Moroviću. Planiran iznos za to je 97 miliona, izvinjavam se. Također, jedan od većih projekata je i projektna dokumentacija za industrijsku zonu Adaševci u visini od 5 miliona dinara i opremljanje iste te zone tokom 2016. i u nekim narednim godinama 20 miliona. Inače, projekcija budžeta opštine Šid za 2016. godinu biće i centralna tema na predstojećoj sednici Skupštine opštine Šid. Prema opštim ocenama, budžet koji će iznositi 1 milijardu i 214 miliona dinara je planiran na realnim osnovama.